Učenici četvrtog i petog razreda danas su čuli koju vrstu pirotehnike, na koji način i kada smiju koristiti, a šta je zakonom zabranjeno i kažnjivo i sa kakvim sankcijama se mogu suočiti njihovi roditelji u slučaju da se pirotehnika nepravilno upotrebljava. Kad je u pitanju upotreba pirotehnike od strane maloljetnih lica, maloljetnim licima je dozvoljena upotreba pirotehnike prve klase koja podrazumijeva pirotehnička sredstva koja imaju najnižu moć opaljenja i najnižu fazu opasnosti od povreda i tu spadaju bengalske šibice, petarde najniže moći i tako dalje. Također je potrebno napomenuti da je upotreba pirotehnike dozvoljena u periodu od 15. novembra do 31. januara, što znači da je zakonodavac propisao vrijeme praznika, a van tog perioda nije dozvoljena i kažnjiva je zakonom. Mališani su, kako kažu, naučili šta je pirotehnika i koliko može biti opasna. Zapamtio sam na ovom predavanju da za novogodišnje i božićne praznike ne smije se upotrebljavati pirotehnika zbog tog što može doći do povredi. Veoma sam dosta naučio ovom predavanju. Ja ću upotrebljavati, ali u prisutnosti roditelja. Naučio sam još da pirotehnička sredstva je veoma opasan eksploziv koji može doći do ošteta tijela, očiju, ruku. U policijskoj stanici Petrovo u toku ove godine evidentirana su tri prekršaja koji se odnose na nedozvoljenu upotrebu pirotehnike. Činjenica da smo u dva slučaja imali kao izvršioce prekršaja maloljetna lica, što ukazuje da je ovaj prekršaj prisutan na području opštine Petrovo i da pojedini roditelj ne vrši dužni nadzor nad svojom djecom. Ja ovom prilikom želim da apelujem na roditelje maloljetne djece da vrši dužni nadzor nad ponašanjem svoje djece, posebno prilikom upotrebe pirotehnike kako ne bi došlo do neželjenih posljedica i posebno povreda, a kako bi predstojeće praznike proveli dostojanstveno i bez nekih težih posljedica po naše građane. Službenici policijske stanice Petrovo mališanima su ovom prilikom poželjeli srećne praznike, praznike pune smijeha i radosti, bez bilo kakvih detonacija.